u Kostolcu od 2002. godine uspešno posluje Dr. Stojić, firma za proizvodnju, spoljnu i unutrašnju trgovinu. Firma je potpuno orijentisana na italijansko tržište zbog poznavanja jezika i zbog poznavanja tamošnjih klijenata i trenutno sarađuje sa 9 italijanskih kompanija, a proizvodi firme Dr. Stojić pronašli su mesto u izradi naftnih platformi, u tekstilnoj, prehrambenoj, mašinskoj i industriji pakovanja hrane. Dr. Stojić, tu je jedna anegdota. Bilo je 4 otaka. Stojići, to smo mi, Stojić, Dalavija, jedan Italijan, i drugi koji se zvao Rigoni. Tako da, Dr. Stojić. Dalavija, Rigoni, Stojić. Zaposleni u firmi Dr. Stojić se na svakodnevnom nivou suočavaju sa izazovom da kvalitet njihovog rada prati poslovne ciljeve firme. Takvu poslovnu filozofiju podržava i sama moto firme. Uvek bolji jer smo doktori u svom poslu. A da bi radnik bio doktor u svom poslu, neophodno je da mnogi detalji istog budu usaglašeni. O značaju kvalitetne koordinacije različitih aktivnosti razgovarali smo sa šefom proizvodnje Daliborom Ilićem. Imajući u vidu da je Dr. Stojić kao preduzeće pre svega izvozno orijentisano, jako je važno na nivou lokala ovde pratiti koordinaciju sa špediterima, sa dobavljačima, kako bismo kvalitetno odgovorili našim kupcima, sa kojima naravno treba održati stalni kontakt. Jako je bitna racionalizacija izvoza, troškova i svih ostalih elemenata koji utiču direktno na naše troškove, odnosno na našu proizvodnju, kako bismo održali visok kvalitet i proizvoda i uopšte da bismo stvarili profit. U firmi Dr. Stojić osnov konkurentnosti je stalna težnja da se proizvodi pripreme za tržište i odgovore na visoke zahteve kupaca. O značaju kvaliteta za pozicioniranje firme razgovarali smo sa inženjerom Milanom P. Vasićem. Moj posao u preduzeću Dr. Stojić je kontrola kvaliteta. Kontrola kvaliteta je jedan od najvažnijih segmenata u svakoj proizvodnji. Ona obuhvata tačnost dimenzija s jedne strane i estetiku proizvoda sa druge strane. Izvodi se u više faza pri samom prijemu robe od strane dobavljača u toku same proizvodnje i na kraju proizvodnog procesa. Međutim, kontrola kvaliteta obuhvata još jednu veoma važnu stranu, a to je odnos nadređenih prema radniku. Ukoliko je taj odnos nonšalantan, takvi će i proizvodi biti. Ukoliko je taj odnos profesionalan, takvi će i proizvodi biti. Stoga može da se zaključi da je kontrola kvaliteta jedan multidisciplinarni proces i da je veoma značajna za imidž ove firme. Ciljevi Dr. Stojić firme je da postane stabilna kompanija na italijanskom tržištu i na tom su dobro putu, da proširi sopstvene kapacitete i da proširi broj klijenata koje ima. Trenutno radimo na tome i imamo dosta dobar rezultat. Sve prethodno navedeno ne bi moglo biti ostvareno da se paralelno sa procesom proizvodnje ne odvija negovanje kolegijalnih odnosa i održavanje timske atmosfere. Ovde sam u firmi 13 godina, od osnivanja firme. Što se tiče firme, evo, ja sam prezadovoljan sa uspešnim radom, koji se nadam da će biti još bolji. Tako je imam dobar odnos i drago mi je što svi su složni, isto kao i rukovodavci. Dr. Stojić sarađuje sa firmom Podstrek kako bi se uspostavili standardi organizacione kulture kao osnovne pretpostavke razvoja firme. Firma je ustanovila nagrade za radnika meseca i radnika godine.
Opredeljenje menadžmenta je da neguje familijarnu atmosferu, a ambijent firme je oplemenjen vizualnim detaljima koji, osim što su svedočanstvo razvoja firme, ujedno su i prava mala riznica motivacionih poruka. Tradicionalno, na kraju kalendarske godine, najbolji radnik dobija nagradu Budi bolji nego juče. U ugodnoj atmosferi doktori sumiraju godinu, pripremaju se za zasluženi odmor i nove izazove kroz koje postaju bolji.